Ukoliko novi zakon dobije podršku, to će značiti da će najpoznatiji par koji obavlja javne funkcije, Sebija i Bakir Izetbegović, biti u sukobu interesa. Naime, prema trenutnim propisima, bliski srodnici imenovanih dužnosnika ne mogu biti direktori javnih preduzeća. Ta se zabrana na prijedlog SBB-a sada proširuje i na rukovođenje bilo kojom javnom ustanovom. Član koji se odnosi na angažman bliskih srodnika potpuno je jasan. Do sukoba interesa nosioca javne funkcije dovodi i angažman bliskog srodnika u upravnom odboru, nadzornom odboru, skupštini, upravi ili menadžmentu ili u svojstvu ovlaštene osobe u javnom preduzeću ili javnoj ustanovi. Ne može biti član skupštine, nadzornog odbora, uprave ili menadžmenta, niti u svojstvu ovlaštenog lica, niti imati bilo kakav finansijski interes u bilo kojem privatnom preduzeću kojem je vlada davala bilo kakve podsticaje i olakšice, uključujući i kreditna sredstva u iznosu većem od 10.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, kao ni u privatnom preduzeću koje sklapa ugovore ili na drugi način posluje sa institucijama i organima koji se finansiraju iz budžeta na bilo kojem nivou. Također, bliski srodnici imenovanih zvaničnika po novom zakonu neće smjeti obavljati dužnost predsjednika, direktora ili člana organa upravljanja i nadzornog organa u fondaciji i udruženju koji se finansiraju iz budžeta bilo kojeg nivoa vlasti u iznosu od 10.000 maraka godišnje, odnosno u iznosu većem od 50.000 u fondaciji i udruženju iz oblasti sporta i kulture. Dakle, mi danas u Bosni i Hercegovini imamo slučaj da se u najužem smislu, dakle iz određenih porodica, uskih skupina, uskih grupa, ljudi vode institucije, vode države, javne ustanove i tako dalje, imamo jednu potpunu uzurpaciju prava koja pripada svim ljudima u Bosni i Hercegovini u skladu s modernim normama koji važe svugdje u svijetu. Mi želimo u Bosni i Hercegovini da napravimo tu vrstu standarda i da u tom smislu osiguramo da se javna sredstva, da se sredstva ove države, da se pozicija ove države, da ona bude krajnje transparentna i da se ne može u tom smislu dešavati da se, kao što sam malo prije rekao, uske, male, porodične skupine namještaju na razne pozicije i na takav način uzurpiraju prava svih nas. Na izradi novog zakona radile su evropske institucije u Bosni i Hercegovini, nevladin sektor i nekoliko političkih stranaka, a glasanje će biti svojevrsni test koliko je zastupnika spremno za evropski put koji zahtjeva i uspostavu efektivnog mehanizma za borbu protiv sukoba interesa. Radi se o novom tekstu zakona kojim se značajno unapređuje zakonodavni okvir sistema sukoba interesa u Bosni i Hercegovini, a samim tim se ispunjavaju i GRECO preporuke koje su prije 4 godine predložene Bosni i Hercegovini od strane grupe zemalja u borbi protiv korupcije, da bi se sistem sukoba interesa u Bosni i Hercegovini na cijelom njenom teritoriju uskladio. Prijedlog novog zakona o sukobu interesa u parlamentarnu proceduru je uputilo 8 zastupnika. Zanimljivo je da se na toj listi nalazi i Hazim Rančić iz SDA, pa vlada mišljenje da bi taj prijedlog ipak mogao dobiti podršku prije narednih izbora. Time bi se veliki broj zvaničnika u Bosni i Hercegovini, ali i njihovih srodnika, mogao naći u sukobu interesa.